Pozdrav svima, radimo ortogonalnu projekciju. Tačke A i B duži AB 10 cm su sa raznih strana ravni alfa. Dužina njene ortogonalne projekcije na istu ravan je 6 cm. Ako je tačka A od ravni udaljena 1 cm, izračunaj udaljenost tačke B. Dakle, imamo ravan alfa i tačke A i B koje su sa raznih strana te ravni. Nacrtaćemo sliku, dakle crtamo ravan alfa i imamo tačke A i B koje su sa raznih strana. Dakle, recimo A možemo da stavimo sa ove strane, a B recimo sa ove. Možemo da spojimo duž AB. Dakle, imamo duž AB koja prodire kroz ravan. Dužina njene ortogonalne projekcije, dakle duž AB je 10 cm, to ćemo ovdje zapisati. A njena ortogonalna projekcija na ovu ravan je 6 cm. Ortogonalnu projekciju ćemo dobiti tako što ćemo ovdje pod pravim uglom da spustimo jednu duž, dakle ovdje ćemo staviti A1 i isto tako za B, dakle idemo na ravan, recimo ovdje ćemo staviti B1. Kad spojimo A1, B1, mi smo u stvari dobili ortogonalnu projekciju. Dakle, ovdje uvek ide projekcija pod uglom od 90 stepeni, dakle to je ono najkraće rastojanje. Zato ovdje stavljamo 90 i ovdje imamo ugao od 90 stepena. Kako možemo da nađemo kolika je udaljenost tačke B ako nam je data udaljenost tačke A? Dakle, imamo da je A1 jednako 1 cm i ortogonalna projekcija A1, B1 je 6 cm. Ono što mi treba da nađemo u ovom zadatku jeste udaljenost tačke B, odnosno koliko iznosi BB1. Kako radimo ove zadatke? Dakle, ovdje gdje imamo ugao 90 kod AA1, produžujemo dole do tačke B i pravimo jedan pravougaonik. Ovdje možemo da stavimo A2. Kad napravimo pravougaonik, znači imamo da je ova stranica ovdje jednaka ovoj ovdje, s obzirom da znamo da kod pravougaonika su nasprotne stranice jednake, dakle imamo sve prave uglove. I imamo nasprotne stranice koje su jednake. Dakle, mi znamo da je A1, B1 6 cm, dakle imamo ovu dužinu 6 cm. Ako je ta dužina 6 cm, onda će i A2B biti 6 cm. I još nam je data ova dužina, to iznosi 10 cm. I znamo da je AA1... što je ova dužina ovdje, 1 cm. Ovaj ovdje delić možemo upisati kao x, dakle ovo nam je nepoznati deo, odnosno ovaj ovdje, pa ćemo obeležiti sa x, x. Šta je bitno kod ovih zadataka? Kad ovako napravimo ovaj pravougaonik, ono što treba da posmatramo jeste ovaj veliki pravougli trougao. Imamo pravougli trougao, imamo dve poznate stranice, treća nam nije cela poznata. Dakle, imamo dve poznate stranice i uz pomoć ovog trougla i uz pomoć Pitagorine teoreme možemo da tražimo koliko iznosi treća stranica u ovom trouglu. Naravno, Pitagorina teorema, već i svi znamo, c na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. D nam je C, hipotenuza pravouglog trougla, dakle to je najduža stranica u pravouglom trouglu i ona se uvijek nalazi preko puta pravog ugla. Dok su A i B katete i bukvalno sve je jedno koja je to kateta, da li je ova ili ova, nama je sve jedno koja je A, koja je B. Dakle, bitno je samo da znamo koja je hipotenuza, odnosno hipotenuza je uvijek, kako smo rekli, preko puta pravog ugla, odnosno to je najduža stranica u trouglu. Dakle, hipotenuza će biti u ovom slučaju, pošto je ovdje pravo ugao,
bit će duž AB. Dakle, imamo tu 10 na kvadrat, da je jednako. Uzet ćemo prvo poznatu katetu, to je ova dole, A2B od 6 cm, dakle imamo 6 na kvadrat plus, e sad, ovo možemo i posebno da napišemo kao x plus 1, pa u zagradi sve na kvadrat. A možemo i da pišemo kao neka nova nepoznata y, pa posle da oduzimamo. Ne znam kako je vama lakše, možda čak i lakše da ovo napišemo kao neku novu nepoznatu y. I to y je u stvari x plus 1. Nama je bb1 u stvari x, znači mi smo bb1, odnosno a1, a2, što je isto, obeležili sa x, a y će biti dakle ta stranica plus ovaj 1 cm. Ajmo, ovdje ćemo napisati y na kvadrat. I odavde imamo da je y na kvadrat jednako, dakle imamo 10 na kvadrat, minus 6 na kvadrat, odnosno y na kvadrat će biti 100 minus 36, odnosno y na kvadrat će biti, dakle, ovdje imamo 64. Y će biti jednako, dakle, suprotna operacija od kvadriranja je korenovanje, pa ćemo imati za y koren je 64. Y će biti jednako 8 cm. Dakle, mi smo naši y, a to je u stvari cijela ova dužina. Treba nam samo x. X ćemo dobiti kad od cele dužine oduzmemo ovaj 1 cm. Dakle, da imamo da je x jednako y minus 1, odnosno x će biti 8 minus 1, odnosno x će biti 7 cm. Dakle, dobili smo da je BB1 jednako 7 cm. I ovim smo rešili zadatak. To je to. Pozdrav!